Školsko takmičenje u plivanju na nivou Novog Pazara održano je danas u zatvorenom bazenu osnovne škole Bratstvo. Prvi utisak predstavlja veliko interesovanje školaraca, pa je višestruko nadmašen broj učesnika iz prošle godine. Nadmetanje učenika i učenica osnovnih škola u zatvorenom bazenu Bratstva donela su lepu sliku gde dominira gotovo impozantan broj mladih plivača i plivačica svih školskih generacija, ali i njihovih pratilaca na tribinama. Organizaciju potpisuju Gradski sportski savez i Savez za školski sport. Dve kategorije i tri plivačka stila, kraul, delfin i prsni stil. Sjajna posjećenost, preko 150 takmičara. Razlog tome je sigurno i sjajna sportska infrastruktura, ovaj zatvoreni bazen, dva plivačka kluba koja nam pomažu u celoj realizaciji ovog takmičenja. Pobednici na gradskom školskom takmičenju učestvovat će na okružnom takmičenju u Kraljevu sledećeg meseca. Ali to nije sve po pitanju plivanja tokom hladnih meseci. Nastavili smo i sa našim projektom besplatne škole plivanja za osnovce, to je za učenike četvrtih razreda, tako da smo napravili jedan, da kažem, olimpijski ciklus od 4 godine, gde će sva ta deca proći školu plivanja i svi osnovnih škola i faktički naučiti da plivaju.